to play. U cilju promocije sporta i fizičke aktivnosti kod dece u današnjoj epizodi predstavit ćemo džudo, jedan od najpopularnijih sportova. Džudo je borilačka veština i olimpijski sport nastao kao skup probranih tehnika iz džiu-džicua. Džiu-džicu je u Japanu bilo zajedničko ime za sve borilačke veštine, udaračke i rvačke. Tada je osnivač džudoa Jigoro Kano, koji je savladao nekoliko stilova džiu-džicua, odlučio uzeti ono najbolje od svake i odbaciti nepotrebno. Sa svojih 9 učenika osnovao je Kodokan institut i razvijao ono iz čega će nastati džudo, na japanskom nežni put. U Kikindi postoji jedan džudo klub, Partizan, koji decenijama unazad ostvaruje izuzetne rezultate, kako u Srbiji, tako i inostranstvu. Predsjednik Upravnog odbora Džudo Saveza Srbije i bivši predsjednik Partizana Svetislav Vukmirica podsjetio je da je ovaj klub osnovan još davne 1968. godine, od kada beleži odlične rezultate. Ono što je bitno je da iz godine u godinu kvalitet kluba je sve veći i bolji i to je ono što nas raduje, što nas ispunjava. Akcenat je, kao što ste vidjeli, na radu sa najmlađima, to je pravo uživanje. S generacije na generaciju treneri su sticali novo znanje, prenosili su na decu, uvijek je dete, odnosno takmičar, vežbač je bio u prvom planu, tako je bio i tako će uvijek i biti. Naravno, rezultati nisu izostali, mi možemo s ponosom da istaknemo da su troje naši takmičara osvojili 3 evropske bronzane medalje, zahvaljujući tome su sportisti nacionalnog zvanja, stekli su i pravo na nacionalnu penziju, što predstavlja sam vrh srpskog sporta. Također, rezultati nisu izostali u juniorskoj konkurenciji, puno medalja sa evropskih kupova, svetskih, 2 peta mesta na evropskim prvenstvima juniora ili jedno svetskom, sve 2 svetske, jedno evropsko. I ono što također ja bih želeo da istaknem ovom prilikom, a to je da je naš klub prvi srpski ekipni šampion, tačnije 2006. godine. Mi smo osvojili Superligu i na taj način ušli u istoriju srpskog džudoa, samim tim i srpskog sporta. Kako je Vukmirica dodao, Partizan nema problema sa masovnošću. Unazad možda 5 do 10 godina ne pravimo neki zvaničan upis. Deca pristižu, lepa reč se prenosi na ulici, u školi, u gradu i stvarno ne manjkamo s decom. Ona je boljka cijelog društva je da je opšte stanovništvo sve manje i deca manje u školama, samim tim i u sportu, osjeća se to i malo i u našem klubu, ali ne toliko da bi mi nešto dramatizovali. Jednostavno, dece ima, hvala Bogu da je tako, što znači da dobro radimo. Deca vole džudo, više ima muškaraca, u tom nekom procentu, ali i to malo devojčica ili manje što ih imamo. Ne možem kažem da su manje kvalitetne, čak što više, i one donose jako dobre rezultate. Inače, Džudo klub Partizan je poznati po organizaciji različitih međunarodnih turnira u našem gradu. Mi 32 godine već organizujemo tradicionalni novembarski turnir za mlađe uzrasne kategorije. To je najkvalitetniji turnir u Srbiji, pa čak i u regionu. Evo, ove godine je 9 država bilo na našem turniru prisutno. Posle toga oni nam uzvraćaju, to su naši prijatelji, naše deca imaju prilike da se upoznaju sa svojim drugarima i vršnjacima iz inostranstva, idu na te njihove turnire. I to je jedna veoma bitna stavka u radu naše klube. Također organizujemo već 11-12 godina i kamp, tu je Cigin memorijal za senjore, bili smo organizatori mnogih državnih i regionalnih prvenstava, a 2010. godine i prvenstva Balkana za kadete i juniore. To je bilo najveće takmičenje koje je ikada organizovano u Kikindi, sportsko takmičenje. I ono što je jako bitno, da ćemo mi sljedeći godine biti u prilici da organizujemo ponovo prvenstvo Balkana, ovog puta samo za kadete, što će po masovnosti i kvalitetu sigurno biti kao i ono 2010. ako ne i bolje. Trenerica u džudo klubu Partizan Jelena Krvopić sa koleginicom Tijanom Radić predvodi najmlađe članove. U našem klubu vežba preko 100 klinaca, tačnije vežbača, a radimo u 3 uzrasne kategorije. Najmlađe deca ili poletarci, zatim srednja grupa, to su pioniri, i najstarija grupa, kadeti, juniori i seniori. U klubu trenutno radi 6 licenciranih judo trenera koji su pre svega bili
istaknuti u judo sportu, a posle toga završili i odgovarajuće škole, tačnije fakulteta sporta. Tijena i ja pre svega radimo sa najmlađim uzrasnom kategorijom, tačnije sa poletarcima. To su klinci uzrasta od 6 godina pa do 3. razreda osnovne škole. Koncept rada sa tom decom, bar kod nas u klubu, jeste da kroz igru, kroz razne poligone, štafetne igre, pre svega razvijaju sve svoje motoričke sposobnosti, a nakon toga dolazi i ono što je bit džuda, učenje tehnike i sve ostalo. Akcenat u radu sa našim najmlađim takmičarima stavljen je na igru, jer je igra nešto prirodno za taj uzrast dece. A pokazalo se da i iz takvog načina rada rezultat ne izostaje. Džudisti Partizana su nam otkrili zbog čega su odlučili da se bave baš ovim sportom. Ima i onih koji su iz okolnih sela, što ih ne sprečava da redovno dolaze na treninge. Treniram 5 godina džudo. Ovaj sport sam odabrala zato što sam sa malih nogu trenirala aikido, pa sam povezala na ovaj sport sa tim sportom. Ovdje imamo više turnira i više učestvujemo. Sada si učestvovala po prosim na novim takmičenjima. Da. Koji su to najbolji rezultati koje si ostvarila do sada? Pa, na primjer, učestvovala sam od u Kikindi da sam osvojila prvo mjesto. Da, i u vojvođanskom takmičenju. To je pokrajinsko takmičenje. Da, da. Ja se ne bavim samo judo, bavim se i fudbalom. Koji sport je lepši? Pa judo. Zašto? Zato što pa imam lepši sport, nije grub ovako. Ima povrede, ali nije toliko kao fudbal. Dobro, kaži mi, ti nisi iz Kikinde, ti si odakle? Iz Banskog Velikog Sela. I ti svaki put kad dolaziš na trening, ti putuješ? Da. Je li naporno? Nije mi naporno zbog toga što mnogo volim džudo. Šta si ti osvajao? Jesi ti učestvovao nekim velikim takmičenjima? Jesu. Učestvovali smo na raznim takmičenjima, u raznim državama. Imam 47 medalja i to je to. Koliko zlata? Oko 12. Oko. Ja treniram judo 5,5 godina. Ja sam odabrao ovaj sport zato što volim ovaj sport. Ti također nisi iz Kikinde, ti si iz Nakova. Da. Da li je naporno da dolaziš na treninge? Nije naporno da dolazim na treninge zato što volim judo. Ti si isto učestvovao na različitim takmičenjima, koji su to neki najbolji rezultati koje si ostvario i koje su to takmičenja? Osvojio sam 28 medalja, osvojio sam bio u Vojvodini 3. Judo je postao izuzetno popularan već 1886. kada je policija grada Tokija organizovala turnir Judo Jiu-Jitsu. Ukupno se održalo 15 mečeva, judo ekipa je uverljivo pobedila, a judo je postao deo japanskog školskog obrazovanja i počeo se širiti po celom svetu. 1964. uvršten je na olimpijske igre za muškarce, a 1992. i za žene. Pre nego što je Kano stvorio judo, učitelji su učenicima izdavali diplome i svitke teksta koji su svedočili o njihovom napretku. Kano je započeo moderni sistem kada je 1883. dvojici svojih starijih učenika dodelio status šodana, crni pojas. No čak ni tada nije bilo razlike u izgledu između njih dvojice i ostalih učenika, jer tada Kano još nije bio izmislio judoki, specijalnu vrstu kimona, pa su učenici trenirali u tradicionalnim kimonima. 1907. Kano je predstavio judogi kakav poznajemo, kada su se počeli upotrebljavati pojasevi, za početak samo crni i beli. Pojasevi druge boje došli su u upotrebu tek kada se judo počeo praktikovati izvan Japana. Minosuke Kawaishi počeo je podučavati judo u Parizu i uvideo je da učenici zapadnjaci brže napreduju kada imaju razne boje pojaseva kao vizualni dokaz svog znanja. Važno je napomenuti da je judo naporan, ali je osmišljen kao potpuno bezbedan sport. U počecima se neretko znalo dogoditi da jedan od takmičara izgubi život na tatamiju. Sakujiro Yokoyama, jedan od prvih Kanovih učenika, znao je reći da je svaki put pre nego što bi krenuo na turnir obavio sve poslove i pozdravio se s roditeljima. U međuvremenu, judo je osvojio metode treninga koje su ga učinile daleko bezbednijim i sigurnim za treniranje. Danas mnogo ljudi započinje treniranje u takozvanom poznom sportskom dobu sa preko 35 ili preko 40 godina starosti i u velikom broju uspevaju da dođu do majstorskih zvanja. Start to play!